Evo ga part 3, zato kako mi nije stalo. Čekaj, malo zetim da stavim. Nadam se da će ovo sve da stane. Ovo se nekako ukrenulo. Pička. Mislim da je gotovo jaje, ljudi. I sad je jaje gotovo. Ću vam pokažem kako posle hasam. Čekaj. Evo tanjir saču. Wow, vidi kako lepo ispalo. Wow. Neće mi stati. Evo, sad ću origan. Stavi origan. Eto. Kamermanice, dodaj mi viljušku.